U zimskoj službi komunalnog preduzeća ističu da su nabavili dovoljne količine abrazivnog materijala i soli za zimski period, te da je pripremljena sva potrebna mehanizacija. Mi smo zvanično u režimu zimske službe 1. novembra do 1. aprila, tako da smo mi od 1. novembra spremili kao da će snijeg da sutra pane. Što se tiče gradske čistoće, kao i svake godine, mi smo obezbijedili dovoljan količin soli, mehanizacije, ljudstva da odgovorimo na izazove koje zima pretpostavljam da će biti. Tako da i ovu godinu očekujemo spremno. Prethodnih godina nismo imali neke veće probleme, ali normalno iz godine u godine je nova iskustva, nova. Uglavnom uvijek je da se pravovremeno reaguje. Just. To je broj jedan. I da ljudi shvate to odgovorno i ozbiljno i naravno saradnje naših sugrađana, naših podizvođača, da se to odradi na pravi način. Tako da i ove godine smo neka iskustva, prošle godine neke manjkavosti, ali nadam se da neće biti većih problema kao što nije bilo do sada. Za čišćenje i održavanje saobraćajnice u gradskom području zaduženi su radnici gradske čistoće, dok su u ruralnom dijelu angažovani podizvođači. Naši podizvođači uz našu koordinaciju izlaze na teren isto u ranim jutarnjim časovima, uvijek na vrijeme. Imamo normalno taj javni prijevoz, saobraćaje, škole, idu učenici u školu, radnici na posao, da to sve funkcioniše kako treba. Glavni putni pravci se čiste, naravno isto uz gradsku upravu nešto se podijeli i gorivo u mjesnim zajednicama, tako da i neki putevi koje mi ne čistimo da se očiste, da mogu ljudi pristupiti. Naravno, naše službe, kao što je policija, vatrogasna, hitna, da imaju pristup tim ruralnim dijelovima, da funkcioniše sve bez problema. Također, mi se ponosimo sa tim, evo, naprimjer, vozački ispiti koji se svake godine održavaju, nijedan nije odgođen, nijedan nije manifestacija odgođena što se tiče snijega. Svjedoci smo sad, poslije korone, da ispred kulturnog centra imamo razne manifestacije i tu se trudimo. I našim pješacima, pješačke staze, trotoare, i to da očistimo, da ne bude padova, lomova i tako dalje. Radnici zimske službe komunalnog preduzeća Gradska čistoća Gradiška svakodnevno prate vremenske prilike te su spremni da djeluju u slučaju najavljenih padavina.